الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Draga braćo, dragi vjernici, drage džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah dželle šanuhu u Kur'anu Kerimu kaže: zaista su pravi vjernici oni čija srca, kada se Allah spomene, zadrhte, zatrepte, a kada se njima njegovi ajeti uče, to im povećava njihov iman. I oni se istinski na Allaha oslanjaju. Ovim riječima Allah dželle šanuhu pojašnjava istinski iman, ko je istinski vjernik i šta to u praktičnom životu znači. Vjernik u Allaha dželle šanuhu, svjestan njegove veličine, naše ovisnosti o njemu, ovisnosti svega što postoji o našem gospodaru, ne može, a kada čuje njegovo ime Allah, a da to njega ne upozori, da se njegovo srce ne uzbudi, da u njemu ne izazove strahopoštovanje i respekt. Međutim, naša stvarnost pokazuje sasvim drugačije. Toliko puta čujemo Allahovo ime, a da se uopšte ni ne okrenemo, da to ni ne primijetimo. Toliko puta ezan čujemo i to te uzvišene riječi i poruke ezana, a da se ne udostojimo ni da sačekamo i saslušamo ezan, da prekinemo obični naš dunjalučki govor koji nema nikakve svrhe. A naredba poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da se ponavlja za muezinom ono što on izgovara. I kada kaže hayya ala salah, kaže se la havla wala kuvvete illa billah, i hayya ala falah također. Samo ova činjenica dovoljno govori o našem stanju i koliko smo obavezni da preispitujemo svoj iman, da se popravljamo i poboljšavamo. Ko može imati takav respekt, takav odnos prema Allahu dželle šanuhu? Samo onaj koji ga istinski poznaje. Zato ulema Islama kaže da se iman sastoji iz tri dijela: spoznaja Allaha dželle šanuhu, zatim pokornost i treće zadovoljstvo. I sve troje je usko vezano jedno za drugo. Istinskog imana nema bez spoznaje, bez znanja u vjeri. A istinsko znanje, istinska spoznaja se manifestuje kroz naša djela. Kroz broj djela, dobrih djela kojima izražavamo svoju pokornost Allahu dželle šanuhu, čije smo veličine i uloge u svemu što se dešava svjesni. I tek onda dolazi zadovoljstvo.
Zadovoljstvo, sreća čovjeka u životu na ovome svijetu nije rezultat samo imana, nego rezultat pokornosti. Ako taj iman preraste u energiju, u snagu koja će utjecati na naše ponašanje, koja će nas korigovati, koja će nas činiti korisnim, pobožnim, to je iman. I zadovoljstvo neće osjetiti onaj koji kaže samo ja vjerujem. Ja vjerujem u Allaha. Iblis kao vođa svih nevjernika je priznao Allaha kao gospodara i kaže gospodaru moj, obraću se Allahu, ja ću ih zavoditi do sudnjega dana. Priznaje Allaha. Vjeruju Allaha, ali je vođa nevjernika. Također, nije dovoljno ni kazati ja vjerujem u Allaha, ja vjerujem da je on stvorio sve što postoji. I to su mušrici za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme kazali, pa Allah dželle u Kur'anu kaže: "Vela in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulun Allah." Kada bi ti njih upitao ko je stvorio nebesa i zemlju, oni bi kazali Allah. I mušrici su priznavali Allaha i da je on tvorac nebesa i zemlje. Ali mu se nisu pokoravali, nisu njegovo naređenje izvršavali, nisu se ponašali po njegovim propisima. Zato su bili mušrici, krivovjernici. Zato, braćo, da bi mogli biti sretni u životu, biti zadovoljni, moramo prije toga biti pokorni Allahu Đelešanu. A da bi bili pokorni, mora naše znanje o Allahu Đelešanu biti tako jako i snažno da nas bukvalno natjera na pokornost. U nekoj od prošlih hudbi sam govorio o tome da je jedan od načina povećanja spoznaje o Allahu Đelešanuhu upoznavanje sa njegovim lijepim imenima. A on nam naređuje da ga njima zovemo, da mu putem njegovih imena dove činimo. I u tome smo također slabi. Rijetki su među nama oni koji znaju barem nekoliko Allahovih imena, a pogotovo su rijetki oni koji stalno ponavljaju svakoga dana u dovi, prizivajući Allaha Đelešanuhu, umiljavajući se njemu, sjećajući se njega, spominjanjem njegovih imena. Ja ću danas nastaviti sa dva Allahova Đelešanuhu lijepa imena. Jedno od njih je Es-Selam, Es-Selamul Mu'min, a drugo je El-Mu'min. Es-Selam znači mir, znači spas. Es-Selam znači zdravlje. Kada na arapskom jeziku dobijete ljekarsko uvjerenje i dole piše na kraju selim, zdrav, zdrav. Koliko nam ovo ime kojim je Allah Đelešanuhu sam sebe nazvao, poručuje, na šta nas to sve upućuje, kada bi samo dublje o tome razmislili, pronašli bi niz dokaza, pokazatelja da je čovjek zdrav samo zato što mu je Allah Đelešanuhu podario zdravlje. Ništa više. Samo zbog toga. Uzmimo samo nekoliko primjera. Allah Đelešanuhu je svoje mudrosti naš mozak smjestio u ovaj koštani sanduk, u lobanju od kosti. Da je lobanja u jednom komadu, to bi bilo toliko osjetljivo i svaki udar na bilo kojem dijelu bi se pronosio na ostale i vrlo lahko bi bila lomljiva, lahko bi se razbila. Ali Allah iz svoje mudrosti podijelio lobanju na više dijelova i to tankom niti, malim razmakom, ispunjenim amortizerima koji amortizuju te udare, vlaknima, da se to ne bi dešavalo, da čovjek ostaje zdrav, siguran, bezbjedan. A onda ispod kosti mozak,
Da je mozak direktno ispod kosti, svaki udar u tu kost bi se direktno prenosio na mozak i to bi bio problem i ne bi bilo moguće da funkcioniše naš organizam. Ali Allah dao da je taj mozak u tečnosti, opna od tečnosti koja okružuje cijeli mozak. I kada se udari na jednom mjestu, onda se pomoću te opne tečne prenosi, oscilira taj udar i ublažava, prenosi se na cijelu površinu. Allahovo dželle šanuhu ime, Es-Selam, ukazuje na to da je čovjek zdrav, sposoban, zato što mu je Allah dželle šanuhu svojom mudrošću sve to što je potrebno da bi bio zdrav, da bi se ponašao kako treba, da bi njegov mozak bio ispravan, postavio i savršeno uradio. I zato kad kažemo Es-Selam, sve to imamo na umu. Naravno, ako smo kao mu'mini, sve što naučimo, sve što spoznamo, povezali sa činjenicom da je sve to Allahovo i da je Allah dželle šanuhu sve to dao, sve to održava. Tako je sa drugim organima. Oko u očnoj šupljini. Je li tako? Koliko je zaštićeno sa svih strana. Srce u kafezu od rebara i tako dalje i tako dalje. Na ovakav način mu'min vjernik koji izučava bilo koju oblast, koji je po zanimanju bilo kojeg zanimanja, u svemu što izučava nalazi vezu između onoga što proučava sa Allahom dželešanuhu i divi se njegovoj veličini i prepoznaje neko od njegovih imena u toj nauci koju izučava. Dakle, samo tom spoznajom uloge Allaha dželešanuhu u svemu možemo dovesti svoj iman, svoje vjerovanje do tog nivoa da on direktno utječe na naše ponašanje. Nikada neću zaboraviti kad sam jedne prilike autom išao sa jednim svojim prijateljem i tamo na izlazu iz Zence prema Doboju, kod motela Almi, bili smo tamo u motelu, izlazimo i sad svi odmah iz motela idu ovamo lijevo, a puna je, dupla puna linija na tom mjestu. I ja sam krenuo, a on meni, profesore, nije moguće da ćeš i ti to uraditi. A ja sam iznenađen, začuđen, kažem, a šta je problem? Profesore, ti si Allahov namjesnik na zemlji. U tebe se gleda kao mu'mina, vjernik. Evo, 50 metara naprijed je izlaz tamo za Gračanicu i regularno, 50 metara samo. Isključiš, ponovo uključiš, kakav je problem. I to mi je bio veliki ders. Mu'min, vjernik u Allaha dželešanuhu, će to ispoštovati Allaha radi. Ne radi ljudskih obzira, radi policije, radi prekršaja, nego radi toga što je to obaveza, što se stidi Allaha dželešanuhu da se ponaša neprilično, jer je svjestan da ga Allah gleda. Da s time nije zadovoljan, da to nije u redu, nije taj džaba propisa. E to vam je iman u životu, iman u praksi. To vam je ta spoznaja Allaha dželešanuhu koja čovjeka dovodi u situaciju da se ponaša korisno, ispravno. Da ne slijedi druge onome što je neispravno. Da snaga njegovog imana njega zadrži. Da bude pozitivan, makar bio i drugačiji od ostalih. I tako mnogi dijelovi ljudskog organizma upućuju na Allahovo dželešanuhu ime, Es-Selam. Koštana srž, također koliko je značajna, kako je zaštićena, utor kosti. Crvna krvna zrnca, proizvodnja crvnih krvnih zrnaca i tako dalje. Sljedeći od Allahu dželešanuhu lijepih imena jeste Al-Mu'min. Vrlo interesantno. Allah dželešanuhu sebe naziva Al-Mu'min. Vjernik. Al-Mu'min. Mi vjerujemo u Allaha.
A u što tu Allah vjeruje? Al-mu'min. Al-mu'min, vjernik. Allah dželle šanuhu. Kažu komentatori Kur'ana i ovog Allahovog dželle šanuhu lijepog imena da značenje al-mu'min, vjernik, kada je u pitanju Allah dželle šanuhu, jeste da njegova djela odgovaraju njegovim riječima. Da njegova djela odgovaraju, jesu potpuno identična, sigurno, ista onakva kakve su njegove riječi. I da čovjek kao mu'min, koji nosi, koji se naziva jedini od Allahu i Đelešanuhu imena, ima na umu tu činjenicu. Da ako si rekao za sebe da si mu'min, vjernik, treba dobro da vodiš računa da je Allah dželešanuhu mu'min i da je glavna odlika njegova da se sve dešava onako kako je on rekao, napisao u Kur'anu, propisao i odredio i da se ne može ništa desiti mimo toga. Isto tako za mu'mina je prioritet da njegova djela odgovaraju njegovim riječima, njegovim ubjeđenjima. A ne da riječi ostaju mrtvo slovo na papiru, a djela nešto sasvim drugo. Amn, mu'min, znači sigurnost. Sigurnost, bezbjednost. Allah dželešanuhu je dao čovjeku tolika sredstva upozorenja od opasnosti. Dao mu je bol kao upozorenje. Idi doktoru, pregledaj se. Nešto ne štima, nešto nije u redu. Dao mu je miris da osjeti ako je u hrani neugodan miris da je to opasno, da može da bude otrovan. Vid, da vidi opasnost koja mu prijeti. Sluh da je čuje i tako dalje. A ta bezbjednost, ta sigurnost mu'mina vjernika u Allaha dželešanuhu se ogleda u riječima poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je rekao al muslimu min salim al muslimuni min lisanihi wa yadihi. Musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani. Mu'min je sigurnost. On predstavlja stabilnost. Predstavlja smirenje svakom ko se sa njim druži. Zna da on zato što je mu'min neće nanijeti zlo, neće nanijeti štetu, neće se ponašati kako ne treba i tako dalje. Zato, braćo moja, u ovim danima velikih iskušenja jesmo itekako potrebni da se naoružamo ovim znanjem. Da izučavamo Allahova dželešanuhu lijepa imena. Da ih učimo na pamet. Da dovimo Allaha dželešanuhu da nam pomogne. Da iz ovih iskušenja iziđemo bolji i da nas on svojom moću i mudrošću spasi. Molim Allaha dželešanuhu da nam pomogne da budemo takvi, da se u ovim vremenima iskušenja snađemo, da se njemu vratimo, da njegove imena izučavamo, da ga njime dovimo i da tako steknemo njegovu naklonost i budemo spašeni i na ovom i na onom svijetu. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله أحمده سبحانه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه وصلي وسلم على نبينا محمد حيث أمرنا بذلك في القرآن العظيم بقوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Draga braćo, i pored svega, među nama ima onih kojima je Allah podario mnoge blagodati i koji dobro živi. Također među nama ima oni koje Allah stavio na kušnju i koji se bore sa velikim problemima. A svi smo ukupno griješnici i griješimo. Zato ulema kaže, blagodat Allaha dželešanuhu zahtijeva zahvalu njemu. Priznanje da je to od njega i zahvalu. A iskušenje zahtijeva sabur. Sabur. Siguran da sve što je od Allaha ima svoju mudrost i svoj razlog i da on može kako je iskušenje dao i da ga ukloni. I grijesi zahtijevaju istigfar, dovu, obraćanje Allahu dželešanuhu. Zato ulema kaže فَمَنْ شَكَرَ وَصَبَرَ وَاسْتَغْفَرَ nale saade. Onaj ko bude zahvalan Allahu, ko osaburi i ko stalno istigfar čini, on će sigurno steći sreću i zadovoljstvo u životu na ovome svijetu. I na kraju, još samo jedno obavještenje, da je izašao novi broj preporoda. Vi svi dobro znate da preporod više od 45 godina izlazi u kontinuitetu, da je to jedina naša islamska informativna novina i koju je ulogu preporod odigrao u prošlim vremenima i treba da iz toga zadržimo taj trend da preporod i dalje ulazi u naše kuće, da se čita, tamo imamo tako korisnih članaka, tamo imamo priliku da se o ovome o čemu sam govorio opširnije upoznamo, da se naviknemo da naš život uređujemo onako kako to naš uzvišeni din Islam od nas traži. Pa evo, ne zaboravite da je na izlazu pred vama prilika i da danas kupite i ovaj novi broj preporoda. Molim Allaha dželešanhu da pomogne svim muslimanima u svijetu da ih iz ovih dešavanja izvede još jačim i uspješnijim, da se vrate sirati mustaqimu, jedinom putu spasa i da na takav način izvrše svoju misiju i ulogu u prolaznom životu na ovome svijetu. Zasluži Allahu milost koji će nas spasiti i na ovom i na onom svijetu. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma alimna ma yanfa'na wa fa'na bima alamtana wa zidna ilma ya rabbil alamin. Allahumma ihdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa asrif anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Tabarakta rabbana wa ta'alayt. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والنجاة من النار. اللهم حبب إلينا الإيمان والإحسان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.